Vi znate da je Srbija bila spremna za politički dijalog. Bili smo spremni da to učinimo i već sada, u oktobru. Ali sada ovo pred nas postavlja pitanje da li je samo to u stvari mekša alternativa za priznavanje nezavisnosti Kosova. Jer ja još nisam sreo teritorijalni integritet bez suvereniteta. Možda je poštenije tražiti od Srbije da prizna nezavisnost Kosova nego da prizna teritorijalni integritet Srbije. I to mislim da nije korisno. Nije koristan potez Evropske komisije. Naravno zato što postoje pet država koje ne priznaju nezavisnost Kosova u okviru Evropske unije.